Prava nacionalnih manjina u BiH uglavnom su svedena u kategoriju ostali. Njihov se glas ne čuje, nisu ravnopravni u odlučivanju, ne mogu biti birani i zavise od volje konstitutivnih naroda. Bosna i Hercegovina je zemlja koja se mora pozabaviti rešavanjem pitanja nacionalnih manjina, kažu analitičari. Činjenica je da nacionalne manjine nisu na političkom dnevnom redu i to je tako od nastanka Bosne i Hercegovine. Povremeno se pojavljuju i više što neki projekti, programi inicirani od strane međunarodnih organizacija nego što se Bosna i Hercegovina izvorno bavi nacionalnim manjinama. Na ovom putovanju ka Evropskoj uniji tu sad nešto morate se menja. Ili će Evropska unija odustajati od svojih pravila, što ne verujem, jer poglavlje 23 kada se otvori, ona će sadržati jednu seriju, da kažemo, ti pravila, ili će Bosna i Hercegovina morati u sve rizike da iskorači u potpuno novu organizaciju sopstvene države. U ovakvom okviru moram da kažem da položaj manjina je uglavnom sveden na folklor, onim podacima koje imamo, njihova javna vidljivost nije velika. Prava nacionalnih manjina u BiH mnogi koriste kako bi dobili funkcionerske fotelje. Opština Prnjavor, u kojoj živi najveći broj pripadnika nacionalnih manjina, primjer je koji pokazuje da gdje ima volje, ima i načina. Dolazim iz opštine koja nosi naziv Mala Evropa. U mojoj opštini nacionalne manjine su veoma aktivne kroz svoje udruženja. Ja sam radila jedan fin projekat gdje sam htjela da predstavim nacionalne manjine kao blago, kao ono nešto lijepo, kao turistički potencijal naše opštine i smatram da udruženja kroz svoje aktivnosti mogu mnogo doprinesu. Hrvatska je ispoštovala preporuke koje je od njih Evropa tražila i napravila iskorak, ističu u Savjetu za nacionalne manjine vlade Hrvatske. Hrvatska je zemlja koja je donala Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina, gdje imate 8 zagarantiranih mjesta u Hrvatskom saboru ili parlamentu u kojima su manjine ušle u javni, politički i kulturni život. Jasno da tu ima problema, međutim postoji jedna stvar koju svi nekako, ne možda namjerno, ali ne vide ili slabo vide, još bolje reći, a to je da su pripadnici manjina u sve što doživljavaju u određenim trenucima prisutni u tom javnom političkom životu i da u njemu učestvuju. Ukoliko BiH želi biti dio evropske porodice, mora ukloniti sve barijere i učiniti svakog građanina ravnopravnim. Zaključena je na skupu nacionalne manjine i Evropska unija u procesu proširenja.